Ministarstvo privrede raspisalo je javne pozive za dodelu bespovratnih sredstava malim i srednjim preduzećima. Sredstva su namenjena za razvojne projekte, za program podrške ženama preduzetnicama i mladim preduzetnicima. Privrednici mogu da konkurišu za osnovna i obrtna sredstva. Namena ovih sredstava jeste nabavka proizvodne opreme, proizvodnih mašina, novih ili polovnih do 5 godina starosti, zatim kupovina dostavnog vozila za prevoz sopstvenih proizvoda, investiciono održavanje proizvodnog, skladišnog ili poslovnog prostora, kupovina i izgradnja novog proizvodnog, skladišnog ili poslovnog prostora, kao i tekuće održavanje, nabavka računarske opreme i softvera, nabavka opreme za povećanje energetske efikasnosti, tako da jedan deo sredstava može da se koristi za nabavku sirovina i repromaterijala. Za te programe predviđeno je 600 miliona dinara, a javni pozivi su otvoreni do utroška sredstava. Pored korišćenja ovih podsticaja, privrednicima su na raspolaganju i povoljni krediti Fonda za razvoj za unapređenje poslovanja i pokretanje posla. Krediti koji se odobravaju po ovim programima su pod povoljnim uslovima, što znači kamatna stopa se kreće godišnje od 1 do 2%, period otplate je u zavisnosti od programa od 5 do 10 godina i u okviru tog perioda otplate privrednici imaju jednu godinu grace perioda. Bespovratni deo, ono što najviše interesuje naše privrednike, kreće se u zavisnosti od programa od 20, 30 do 35% za privrednike, konkretno recimo iz Pirota to će biti ti iznosi, a za privrednike iz lokalnih samouprava koje pripadaju četvrtoj grupi razvijenosti, ovi procenti se uvećavaju za još 10%. Prošle godine vladalo je veliko interesovanje privrednika iz Pirota i okruga za ove programe. Zainteresovani mogu da potraže besplatnu savjetodavnu i tehničku pomoć u pripremi dokumentacije i pisanju poslovnih planova u Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu.